Prošle noć u emisiji Narod pita voditeljka Maša Mihajlović ugostila je bivše takmičari realitija Elita 7, Milenu Kačavendu, Aneli Ahmić i Ivana Marinkovića. Poznato je da Aneli i Kačavenda nisu u dobrim odnosima sa Marinkovićem, te je sve vreme u emisiji tenzija bila na vrhuncu. U jednom trenutku, tokom poziva jednog gledaoca, Ivan Marinković je odlučio da isprovocira Aneli te upitao da li će postati voditeljka Pink televizije, jer se ta informacija pojavila na društvenim mrežama. Aneli se tu razbesnela te je priznala da će voditi emisiju. Šta je problem što ću biti voditeljka, bila je besna Aneli. Šta ćeš da vodiš, upitao je Ivan Marinković. Šta tebe briga, ovde narod pita, uzvratila je Ahmićeva. Na redu ili na Pinku, nastavio je Ivan da provocira. Ma šta tebe briga, odbrusila mu je Aneli. Drugoplasirana učesnica Elite 7, Aneli Ahmić, inače gostovala u emisiji Narod pita koju je vodila Maša Mihajlović. Emisija je bila burna jer su se Aneli i Milena Kačavenda žestoko svađale s Ivanom Marinkovićem tokom cele večeri. Nakon završetka emisije, Aneli odlučila da se opusti i to sa voditeljkom. Mihajlovićeva i Ahmićeva su završile u jednom poznatom restoranu brze hrane, te obe objavile selfie na svojim profilima na društvenoj mreži Instagram. Maša i ja na doručku, napisala je Ahmićeva putem storija na gore pomenutoj mreži.